Agrokaravan vodi vas ove nedelje u naselje Češljeva Bara u Braničevskom okrugu i opštini Veliko Gradište. U ovoj epizodi Agrokaravana, pored ostalog, saznaćete za koja sve postignuća je Češljeva Bara od Kulturno-prosvetne zajednice Srbije dobila prvu nagradu u ukupnom stvaralaštvu među selima Srbije do 1000 stanovnika. Koliko je vremena potrebno da se isplati investicija u plantažu od 10 hektara lešnika, proveravali smo na gazdinstvu Danka Golubovića. Kako izgleda edukativna pčelarska radionica za ovdašnje mališane, objašnjava nam iskusni pčelar Ljubiša Janković. Šta se sve može kupiti u grnčarskoj radionici porodice Pavlović, u kojoj je ovaj zanat prisutan preko 100 godina, a njihovi proizvodi su stigli na razna tržišta Evropske unije. Budite uz Agrokaravan u dobro poznatom premijernom terminu, nedelja u 16 časova. Samo na Agro TV-u.